Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća je na više lokacija u gradu zasadilo preko 1200 stabala koje je dobilo od Ministarstva zaštite životne sredine. Donacija je bila vredna oko 6,5 miliona dinara, od kojih su kupljene potrebne sadnice. Sadnja je završena u roku kako je bilo predviđeno projektom. Na javni konkurs Ministarstva zaštite životne sredine, koje svake godine dodeljuje novčana sredstva za nabavku stabala za pošumljavanje, Novopazarsko javno komunalno preduzeće Čistoća dobilo je 6,5 miliona dinara. Od tog novca kupljeno je preko 1200 stabala koja su zasađena na preko 20 lokacija u gradu. Ove godine uradili smo obnovu drvoreda na kej Skopskih žrtava, Jošanički kej, 12. srpske brigade. Podigli smo novi drvored u Čerkez Mahali, u naselju Svojbor, onda ulica Mihajla Pupina, Dimitrija Tucovića, šta imamo još, gerontološki centar, rekreacijni centar, atletski stadion, gradski park kao i uvek. Neka stabla u centru su također obnovljena. Što se tiče ostalih lokacija, ja sad svih ne mogu ni da se setim, ali zasađeno je preko 1200 stabala. Ta stabla smo mi dobili u okviru projekta, odnosno javnog konkursa koje je raspisalo Ministarstvo zaštite životne sredine na koji smo se mi javili, i od prilike 70 aplikacija mi smo bili na samom vrhu liste po visini donacija. Dobili smo oko 6,5 miliona dinara za nabavku samih sadnica. U pitanju su sva odrasle sadnice autohtonog porekla. To su te sadnice koje uspevaju u našim krajevima, zasigurno, i one su zasađene na teritoriji Novog Pazara u nekom jako kratkom roku. Mi smo do decembra, kada je bio rok da se završi projekat, sve sadnice zasadili i to je to za ovu godinu. U protekloj godini smo se također javili na isti konkurs i zasadili oko 2000 stabala, što u okviru tog projekta, što u okviru nekih drugih projekata. Za nas je ova cifra jako značajna, jer po nekom popisu iz 2021. godine mi smo u užem centru grada imali oko 2600 stabala. Znači da smo sada sa proteklom godinom zasadili blizu 4000. Benefiti sadnje drveća su višestruki. Mi konstantno radimo na rešavanju globalnog problema zagađenja vazduha upravo sadnjom ovakvog odraslog drveća. Ono je svakako značajnije za nas jer znamo da jedno odraslo stablo može da zameni više stotina mladih stabala po svom ekološkom doprinosu, dodala je pejzažni arhitekta Nađija Imamović-Gusinjac.